Zbog radova na vrelovodnoj mreži iz Novosadske toplane poručuju da će saobraćaj na toj raskrsnici biti privremeno obustavljen, a da će ulici Ilije Bičanina i Hadži Ruvimova sve do 2. juna biti slepe iz svih smerova prema toj raskrsnici. U subotu 23. maja otpočeli su radovi na rekonstrukciji 100 metara dotrajalog vrelovoda u zoni raskrsnice Ilije Bičanina i Hadži Ruvimova ulice, zbog čega je došlo do privremene izmene u režimu saobraćaja. Naime, 2. juna ove dve ulice iz svih smerova prema raskrsnici postaju slepe ulice. Ovaj deo vrelovoda jedini nije obuhvaćen radovima na magistralnu vodu u proteklom periodu, pa će se ovom rekonstrukcijom postići stabilnost na vrelovodnoj mreži, kao i poboljšanje usluge našim sugrađanima iz ovog dela grada. Trasa autobusa 8 koji se obraća ovim putem privremeno je promenjena, a svim sugrađanima savjetuje se da koriste alternativne puteve. A kako iz Novosadske toplane objašnjavaju, radovi na ovoj raskrsnici predstavljaju posljednji deo rekonstrukcije celokupnog magistralnog vrelovoda u ovom delu grada. Kada je rađena rekonstrukcija celog magistralnog voda, jedino ovih 100 metara nije urađeno, nekako izbegavano, verovatno zbog velike gužve koja proističe iz toga, ali evo, mi smo se ove godine uhvatili u koštac sa time, finansijska situacija nam je dozvolila i, kako sam već rekla, ovi radovi će mnogome doprineti stabilnosti na vrelovodnoj mreži u celom tom delu grada i stanovnici iz ovog dela grada će moći spokojnije da sačekaju sledeću grejnu sezonu. Iz Novosadske toplane, pored pomenutih radova, u narednom periodu najavili su i rekonstrukciju vrelovodne mreže ulicama Dušana Danilovića i Partizanskih baza, kao i na još 10 lokacija u gradu, o čemu će, kako kažu, blagovremeno obavestiti javnost.